Nakon razmatranja prigovora na već objavljenu preliminarnu listu, juče su objavljene i konačne rang liste penzionera koji su ostvarili pravo na besplatnu rehabilitaciju u nekoj od banja u Srbiji. Od preko 68.000 pristiglih prijava u banje će ove godine biti upućeno 22.000 penzionera. Juče, tačnije 18. marta, objavljena je konačna rang lista za sve penzionere koji su podneli zahtev za besplatan boravak u banjama. U svim oglasnim tablama PIO fonda, kao i u udruženjima penzionera, objavljene su konačne rang liste i penzioneri mogu da odu i da se informišu da li su ostvarili pravo na besplatan boravak u banjama. Kao i svake godine i ove godine, daleko veći broj penzionera od onoga koji mi možemo da pošaljemo, podneo je zahtev za odlazak u banju. Moram da kažem da, nažalost, ne mogu svi penzioneri koji su ispunili uslove da odu u banju, jer mi imamo ograničen broj ljudi, odnosno penzionera koje možemo da pošaljemo u banje, tako da smo ove godine 22.000 penzionera poslali u banju. Prijava je stiglo preko 68.000, tačnije svaki treći penzioner od onoga koji se prijavio moći će da ode u banju. Penzioneri su na konkursu imali mogućnost da iskažu 3 želje kada su u pitanju banje u kojima bi boravili. Kao i prethodnih godina, najveće interesovanje vladalo je za Vrnjačku banju, zatim za banju Koviljaču, banju Kanjižu, Soko banju i Vrdnički termal. Penzioneri će od nas dobiti obaveštenje pismenim putem da su ostvarili pravo na banju i koju su banju ostvarili. Naime, iako penzioneri pišu svoje želje, ne možemo sve penzionere da pošaljemo baš u one banje koje su oni napisali, zato što za neke banje koje su najpopularnije daleko veći broj zainteresovanih penzionera od onih koji mi možemo da pošaljemo u banju. Nakon toga, penzioneri će od banje biti pozvani i napravit će se dogovor kada im odgovara termin koji će moći da koriste i da odu u banju. Svaka banja u obavezi je da korisniku pruži ugovorene usluge, što podrazumeva lekarski pregled pri prijemu u banju, najmanje 3 adekvatne terapije i nadzor lekara 24 sata tokom ukupnog boravka u banji, istakao je Milošević. Osim toga što je apsolutno besplatan boravak u banjama, znači fond snosi kompletne troškove putovanja, boravka u banjama, kako za penzionera, tako i za eventualnog pratioca koji je potreban penzioneru. Oni će po dolasku u banju najpre biti pregledani od strane lekara specijaliste, zatim će im biti urađena laboratorija i od strane lekara propisani jedna do najmanje 3 procedure medicinske rehabilitacije koje će oni tokom boravka u banji da dobiju. Kako ističu iz PIO fonda, realno je da već početkom aprila iz banje počnu da pozivaju prve penzionere na rehabilitaciju, a o terminu korišćenja rehabilitacije u smislu eventualnog pomeranja datuma u odnosu na predlog banje, zbog objektivnih okolnosti, penzioneri se dogovaraju direktno sa banjom.